Služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Gračanica nedavno je dobila još jedno vrijedno priznanje. Udruženje hitne medicinske pomoći Republike Hrvatske dodijelilo je specijalnu zahvalnicu hitnoj pomoći iz Gračanice zbog napora koje čine u oblastima edukacije, uključenja u rad po protokolima koji su propisani za rad službi hitne medicinske pomoći u zemljama Evropske unije, te u svemu onome što je Gračanica, a naročito služba hitne medicinske pomoći, uradila i radi u vremenu pandemije koronavirusa. Još nismo zvanično dobili taj dokument, tu zahvalnicu, jer smo trebali otići na primopredaju te zahvalnice u Republiku Hrvatsku, međutim zbog situacije kakva jeste još nismo. Naime, udruženje, Hrvatsko udruženje hitne medicinske pomoći nam je dodijelilo jednu zahvalnicu za, tako da kažem, nesebičnu podršku i rad u ovom vremenu pandemije uzrokovane COVID-19, što također mogu da se zahvalim uposlenicima, jer pored svog redovnog rada koji svakodnevno imaju, mi smo zaduženi i za transport i zbrinjavanje pacijenata sa težom kliničkom slikom COVID-19 i imamo svaki dan bar 2 do 3 pacijenta koja moramo sprovesti do Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla ili ih vratiti kući iz Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla itd. Tako da uz sav ovaj redovan rad koji imamo, sad imamo još i taj neki rad u toku pandemije, što nam dosta usložnjava i onako usložene uslove rada koje imamo. Dobro organizovana služba hitne medicinske pomoći, kadrovski i materijalno, za pacijente koji se nađu u stanju kada minute odlučuju da li će preživjeti, jednostavno nema alternativu. Srećom u Gračanici u mnogim segmentima organizacije zdravstvenih ustanova se ide upravo tim putem.